U Domu Narodne skupštine su uručene nagrade pobednicima prvog kupa matematičke gimnazije. 100 učenika u 19 ekipa iz 9 zemalja takmičilo se 4 dana u Beogradu. Učenici matematičke gimnazije neprikosnoveni su u matematici i fizici, i ekipno i pojedinačno. Pamtit ću ga svakako zato što je meni prvo međunarodno takmičenje i čini mi se da je sve bilo jako dobro organizovano i zadovoljstvo mi što smo se lepo predstavili kao domaći. Takmičenje iz matematike i fizike su trajala po 3 sata, iz informatike 4 sata. Sada se završila sezona takmičenja, tako da će sada da uživamo letnjim raskrsnicama. Učenicima iz Bugarske više odgovara informatika, što su dokazali osvojivši prvo mesto u toj disciplini. Osvojio sam prvo mesto sa maksimalnim brojem bodova. Bilo je dobro takmičenje, a za one koji učestvuju na Balkanijadi i dobra priprema. Posle 36 godina u matematičkoj gimnaziji je održano takmičenje mladih informatičara, matematičara i fizičara. Organizator obećava da će kup postati tradicionalan. I da će to biti početak lepih saradnji koje će sigurno dati rezultate i unaprediti i znanje i obrazovanje i vaspitanje naše dece. 300 medalja na različitim takmičenjima zaista su važne za reputaciju kako ima, ja posebno ponosan na matematičku gimnaziju kao takvu, kao instituciju koja je kod nas veoma značajna i koja pokazuje da zaista stvara mlade umove koji će jednog dana biti poznata imena. Profesori podsjećaju i na to da su upravo matematika, fizika i informatika izuzetno značajne za napredak društva. Inženjeri i informatičari najtraženiji su stručnjaci, a do tada pred ovim 15-godišnjacima je još mnogo takmičenja.